Dijelit će ovo atmosfere u kojoj je publika mogla uživati u jednom od zasigurno mnogima od nezaboravnih koncerata Barcelona Gypsy Balkan Orkestar koji se Osječanima sinoć predstavio u dvorištu Stare pekare. Barcelona Gypsy Balkan Orkestar sastavljen je od talentiranih glazbenika poznatih po svojoj zabavnoj izvedbi koja spaja balkanske i flamenko ritmove s modernim notama, a Osječanima je donio zarazan zvuk koji se rijetko ima priliku čuti uživo te zabavan i strasen nastup.